الجميع للكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له شكنا. الكون يسود ولا تمحى في الدهر حقائق شهدنا، بنيت بالأرض مساكننا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أخوتي ورده بني شيخ محمد عبد السلام فرج سويكيزي Faridatu gajba, odsutna obaveza, fard taj koji nedostaje, a govori se, radi se znači o džihadu, borbi, da Allahova riječ bude gornja, znači u ovome slučaju oružen, jer neće drugčije doći do pobjede, zato što i kafiri bave se svi. Pa se svi mi moramo boriti protiv svih njih, kao što se oni svi bore protiv svih nas, kao što se spominje u Kur'anu. وَقَاتِلُ الْمُشْرِكِينَ كَافَ. Pa onda odgovara on tim otajnim ljudima koji su opasni sa velikom dozvom pesimizma, inače to je zabranjeno u islamu. Možeš se ti osjećati dole, smatrati da ti je malo opo iman ili puno, ali prebacivati svoju slabost, kukavičluk i jadna umet na muslimane, to ne može. To se mora, oni se moraju znači odbaciti takvi stavovi, odbaciti te šeitanske misli od sebe, da se ne bi zanemarila poruka hadisi šarifa, znači hadis koji je prije naveden. Pa se spominje također da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, budite strpljivi jer neće nastupiti vrijeme da ono što dolazi poslije njega nije gore i teže od prvog. Znači sve će biti gore i gore dok se ne sretnete sa vašim gospodarom. Pa ima razne tumačenja, ne mislim to kao što ova tagutska vlema govori kad postavi neko pitanje, kad je različno što vlema hotno pitanje. Istina je jedna kod Allaha subhanahu wa ta'ala i oni koji kažu da je nevjernik onaj koji ne kanja, nevjernik ko ne plaća zekat, nevjernik ko ne posti, oni su rekli istinu, zato što zato posti dokaz iz Kur'ana gdje su i sve ta oni što govore suprotno ni nemaju dokaza. Pa nije dovoljno da kaže čovjek da je taj očišćen od grijeha zato što je izmislio pogrešno, rekao pogrešno, donio presudu, to su takve stvari gdje uopšte nije pravo davati fetve. Gdje se nije dozvoljeno baviti i džihadom zato što se to jasno spominje u Kur'anu i sunnetu. Ko nema arkanul iman ili arkanul islam, jedan od njih od tih stvari takav je kafir. Ne govorimo sada je li ko ne ode na hadž, nije imao uslov ili bio bolestan, da ne bi neko to zaključio. Nego čovjek koji ima sve, i žena, ali neće da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala sa hađom. O tome se radi. I ne govorimo isto čovjek koji pogreši kada je vrijeme posta, ili čovjek koga navede njegova ili žena navede ih strast pa da prekinu posta nečin, jedan dan ili tako nešto. O tome ne govorimo, zato znamo, ali oni koji uopšte neće, znači da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala sa postom, takvi su kafri ljudi, takvi su spominju hadisima. To je sasvim jasno. I jasno je znači oni koji uopšte neće da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, takvi su kafiri. Kao što se spominje u Kur'anu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji neće da me obožavaju radi svoje oholosti, okreću se znači od obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala iz oholosti, oni će ići u džehennem, ući znači u džehennem poniženi. To je sasvim jasno. Pa budite strpljivi, važi za sva vremena muslimanima. Neće nastupiti vrijeme, a da ono što dolazi posle njega nije gore i teže. To je spah ako se desilo u vremenu ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam posle njega. Znači sve nje teže i teže vrijeme dolazilo. Znamo znači za borbe između ashaba i ratovi, tako da je teže im bilo, gore im je bilo, nego ono dok se borili protiv mušrika, a s njima je bio znači ili oni su bili u društvu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je jedna stvar. Dalje što se tiče
lično ovako ljudi, to svaki musliman ne sebi osjetio. I svaka muslimanka. Što si bolji musliman, što si bolja muslimanka, bit će ti teže, a to je jasno i kroz hadis Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da je ovaj dunjaluk zatvor za vjernika, a džennet za kafira. Pa ako se osjeća na dunjaluku kao da je u džennetu, znači da ne slijedi sunet, da nije na onome na čemu su bili ashabi i da znači da nije od iskrenih sredbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ako takav uopšte može da bude musliman. Jer su to osobine pagana da se tako osjeća, jer to je nemoguće da te ne zaboli ono što se dešava muslimanima ili da te ne zaboli ono što vidiš od harama kod tebe samog, tvoje porodice i tako dalje. Dakle, je to kao svejedno da ćete nekako to sklepat na sudnjem dan će se dogovoriti. Znači, ne može tako. To je znači poznato da znači, stepljenje obavezno uvijek, spominje se na mnogo mjesta, oko 90 mjesta u Koranu, a i znači puno stvari. Stepljenje znači, znači nekad i snagu, i izdržljivost, i upornost. Sve te stvari treba imati snagu i u bogobojaznosti treba imati znači strpljivost. Treba se strpiti. Ne ono bojati se Boga, bojati se Allaha subhanahu wa ta'ala, jedan dio života ili u situacijama u blagostanju, u bogatstvu. Nego treba to nastaviti u strahu i u siromaštvu. Dalje, kad će nastupiti vrijeme, znači to je jasno. Nastupilo je ashabima, a isto se desilo svakom muslimanu, znači muslimanki, što više praktikuje vjeru, sve će se teže osjećati, sve će mu teže biti na dunjaluku. I radi ovoga hadisa, i radi hadisa, znači da je ovaj dunjaluk džennet za kafira, a zatvor za vjernika, kao što se spominje kod imama muslima u hadisu. Pa, na temelju razumijevanja ovog hadisa, razumiju, znači, ljudi neki, da nema potrebe ulagati trud, ako su sve suprotno svaki. Zato što će doći gore vrijeme, e zato se nemoj zalagati. Ne, bit će ti bolje ako se boriš, ako ulažeš trud, ako si strpljen, tako će biti bolje. To su oni što im ne smeta, to što prolaze isto kao da nisu od ovoga svijeta. Znači, treba ono, budite strpljivi, biti strpljivi i izvršavati vjerske obaveze, a ne ostaviti to, pa onda je to nekako strpljivi, zato što ga ne pogađa to. Pa to nije strpljenje kad si napustio nešto, kad si upao u grijeh ili kad si, ne daj Bože, prešao na stranu pagana, onda te neće to pogađati. Jer onaj koji se obrije, onaj koji skine hidžab, onaj koji se rukuje sa ženama, onaj koji se rukuje s muškarcima, oni kojima ne smeta da sjede sa kafirima, sa paganima, s demokratama, oni koji ne naređuju dobro, ne odvraćaju zla, koji se ne brinu šta se dešava s muslimanima u njihovom komšiluku, niti šta se dešava dalje u čitavom svijetu, koji nemaju vizije, ne smatraju da će nekad trebati otići, da brane te ljude, da pomažu. I tako, znači, oni su odbacili dosta stvari od vjere i onda ih neće to pogoditi, onda oni ne osjećaju to. Zato kaže, vidiš, imamo tu slobodu, imamo ovo ono. Ja razumijem potpuno u njihovom kufru i širku, kad to kaže, imamo mi ovdje demokrati, imamo ljudska prava. Ja u njihovom kufru i širku potpuno razumijem. Znači, tek i rinih, ali u njihovom kufru i širku razumijem. Zato što oni smatruju da se islam može naslijediti. Zato što oni smatruju da je čovjek musliman, samo ako kaže sebe da je musliman. Zato što oni smatruju da dokle god čovjek tvrdi za sebe, govori da je musliman, da može činiti znači, dijela koja su kufr i širk i opet smatruju neće ga to izvući iz vjere, neće ga to učiniti otpadnikom. Isto tako govori ono što je kufr i širk i opet smatruju da je musliman zato što on tvrdi da je musliman. Pa u srcu imaju znači, kufr i širk, vjeruju kufr i širk, ne vjeruju ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, ali pošto oni tvrde, govore jezikom da su oni vjernici, da su oni muslimani, ne smatraju da ih nikako može potakirati. Zbog toga. Znači, ovi paganici imamo ni posla. I ovo ne može razumjeti, nego jedan mali broj vjernika, nažalost, mali broj ljudi ovo može da razumije. Mogu oni to kao da shvate, ali kad bi oni imali vremena da to čuju, kad bi oni imali neku dunjalsku korist od toga, kad bi oni bili u potrebi za istinom i tako dalje, možda bi oni mogli da o tome razmisle, da nešto vide, da oni tu skontaju nešto, ali pošto do toga još nije došlo, e onda nemaju potrebe. Pa su vidimo da su gori, da imaju gora djela od munafika. Da takvi manje klanjaju od munafika.
manje kaj od munafika, ne davaju ni zekat, munafici su morali davati zekat. Jer ako ne da, znači, ashabi pa su kafiri, pa su onda munafici davali zekat. Pa su izbjegavali da se bore na Allahovom putu, ali kad je bilo blizu do plijena, kad bi muslimani imali neku prividnu nadmoć, onda bi oni krenuli, daj, vidimo šta se može tu, do čega se tu može doći, do kakve koriste i tako dalje. A ovi drugi odmah se bore protiv toga, suprotstavljaju se tome, znači u samom momentu. Nema nikakvog problema da balije idu po čitavom svijetu, bosanska armija i vojska ubija proganja kolje muslimana. I onda se čude, jeli kako su to dolazili u Bosnu, neki tamo kozaci, neki jeli krstaši, ti za katolike i za pravoslavne, kako su oni mogli dolaziti da se bore protiv muslimana. Pa isto ako su se vi stavili pod zastavu pagana tamo, pod zastavu NATO, a vi balije, tako su isto i ovi stali po zastavu svojih ovih. Znači vi ste odabrali da vas narod, da vas umet budu musici. Da vas umet budu oni koji se bore protiv islama i muslimana. Pa oni neće znači da ulaze u trud u borbi na Allahovom putu, ali ulaze u trud da se bore protiv mudžahida, protiv islama i muslimana. Tako da njihovi snovi nisu, ne ostvare ni potpuno. Oni ostvare ono šta oni hoće, a to je da se bore protiv islama i muslimana u mjestima gdje je malo muslimana i gdje nema neke velike šanse da će pobijediti, zato što kafiri dolaze sa nuklearnim oružjem, sa nuklearnim podmornicama, supersoničnim avionima, a vamo su ljudi sa nekim običnim oružanjem, nekim puškama i pištoljima i tako dalje. Pa su onda spremne te balije na Balkanu, a po čitavom svijetu otpadnice, beduina i ostalih, da se suprotstavljaju, znači objeri. Pa je rekao također Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je ovaj umet blagoslovljen. Ne zna se da li je bolji njegov početak ili kraj. Znači umet je blagoslovljen, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Sujuti kaže cijeni ovaj hadis da je dobar. Znači da je umet blagoslovljen i ne zna se da li je bolji njegov početak ili kraj. Ako vjeruju, ako znaju za ovaj hadis, ako vjeruju u cijeni ovaj hadisa, onda je to tako. Pa neka protumače kako god hoće. Ne mogu protumačiti da nije, da nema blagoslova. Jer se spominje u hadisu da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čezne želi da sretne svoju braću. Pa kaže ashabi da mi nismo braća, kaže on, vi ste moji ashabi. Moja su braća, oni koji su vjerovali u mene, nisu me vidjeli. I doće neko od njih koji će imati nagradu 50 poput vas. Znači jedan će čovjek doći iz kasnijeg, jedan od muslimana će doći kasnije koji će imati nagradu 50 ashaba. Pa shodno ovome hadisu, moj umet je blagoslovljen, ne zna se da li je bolji njegov početak ili kraj. Iako mi ne znamo je li ovo kraj, kada je kraj, kada će sudnji dan, to ne znamo. Ali ima znači ovdje blagoslova. I taman da ovo bude sredina, opet ima tu blagoslova. Jer oni koji rade po odjavi, takvi su blagoslovljeni ljudi. Pa tako da nema nikakve kontradikcije u razumijevanju i tekstu ovoga hadisa. A dok ne sednete vaše gospodara, znači odnosi se na smrt svakog od tih ljudi posebno. A sretanje je također znači na post, znači sudnji dan, pa na kijamet, pa poslije toga dolazi viđenje, znači gospodara svjetova. Allaha subhanahu wa ta'ala. A je najvažnije ono dan, spominje sudnji dan, dan kijameta, ali pojedinačno za svakog čovjeka, lično najvažniji je dan njegove smrti, znači poslije toga ne može ništa da promijeni, ne može da vjeruje, ne može da čini dobra djela, ne može da naređuje dobro, ne može da vraća zla, znači ne može više da se bavi tauhidom, ne može, zato što je smrt za njega kraj, to je zadnje znači što može. I to što ostavi od te tekuće sadake, to je znači uradi isto prije smrti. Iako znači nagrada može da stiže, ali ne može on više ništa novo da radi. Pa je to znači aludija, aluzija to jeste upućuje da se to govori o smrću. Wa'bud rabbeke hatta yatiyaka al-yaqin, obožavaj tvoga gospodara, svoga gospodara dok ne dođe yaqin. Znači to je čvrsto ubjeđenje. A to je smrt, zato što u to niko ne sumnja. Znači obožavanje do smrti, sve ovo do smrti znači. A se neće promijeniti nebolje nego će ići nagore, kao što smo rekli, to se odnosilo na ashabe. I zbog toga smatra pisac ove knjige da nije to opšte
poruke, hadis. A i kad bi bilo opšte poruke, znači rekli smo da se svakog pojedinca to odnosi. To što čovjek privremeno se obogati ili nešto mu se otvorio do dunjaluka, to znači zato što Allah subhanahu wa ta'ala ga sad iskušava kakav će biti kad ima imetak, kad ima zdravlje, kad može nešto da učini za vjeru, kakav će biti. Hoće li nastaviti da zgrče pare, hoće li nastaviti da dava više ili manje sadake. Hoće li da pomaže one koji se bore na Allahovom putu ili će se baviti nekim tamo manjim stvarima, manje važnim stvarima. A za sahabe svakako svaki dan im je bio gori od prethodnog. Pa se također grupa ljudi žalila Enesu radijallahu anhu na strogosti nasilje Hadžada ibn Jusufa, toga šajtana Taguta Katra. Već smo spomenuli njegove poznate kufrove, da je to bio pagan nevjerni čovjek, pa je on preporučio njima, to jeste Enes radijallahu anhu, da se strpe, da imaju strpljivosti, onda im je citirao navedeni hadis. Pa nema opštu poruku. A to potvrđuju hadisi koji govore da će doći Mehdi. Znači, nije to bukvalno, znači, tako da svaki dan će biti gori. Nije tačno. Znači, muslimani su imali uspjeha i posle ovoga Hadžađa i kasnije došao, jeli, na vlast Omer ibn Abdul Aziz, koji se smatra kod nekih po pravednosti, iako je bio kralj, po pravednosti se smatra peti halifa. Znači, poslije njega je došao, bilo je bolji dana. A Mehdi, kad dođe ispuni se zemlja pravdom, nakon što je bilo ispunjen nepravdom, znači, ljudi koji smatraju da je tu neka kontradikcija, nemaju pojma s vjerom, a ne trebaju da shvate. Nama uopšte nije briga. I ne postoji to islamu, taj fehmul huđe, razumijevanje dokaza. Ima je kametul huđe, da se uspostavi, da se predoči dokaz. Ali nema fehmul huđe, što oni hoće da kažu, kao moraš vjerovati šta god hoćeš dok ne razumiješ. A tako ne može. Pa je obećano nama kroz Kur'an, Allah subhanahu wa ta'ala obećao da oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, da će biti postavljeni najmisnicima na zemlji. Znači, to je do nas. Ako ćemo činiti dobra djela i vjerovati, bit ćemo postavljeni sigurno najmisnicima na zemlji. Jer kao što je Allah subhanahu wa ta'ala postavljao i one prije njih. I da će im vjeru učvrstiti. Onu koju Allah subhanahu wa ta'ala želi, a to je islam. I da će im sigurno strah bezbjednošću zamijeniti. Samo će se Allah subhanahu wa ta'ala pokorno klanjati, to jeste samo će Allaha subhanahu wa ta'ala obožavati. Neće njemu nikoga ravnog smatrati, bit će znači bez kufra i bez širka. A to se spominje u suri An-Nur. Također uspostavljanje islamske države je fard obavezno, tako što zagovaraju nekakve republike na nacionalnoj bazi, to su nevjernici ljudi, to su paganske tvorevine, isto tako oni koji hoće nekakve kraljevine podržavaju to, to su isto kufrovi širkovi, jer to je nama zabranjeno. Nama je naređen sistem hilafeta, jer kafiri, kao što vidimo, hoće da sebi naprave hilafet Evropsku uniju, ujedinjuju se preko nacionalnih granica, preko jezika svojih, preko svojih nacionalnih, nacionalističkih interesa i programa, ujedinjuju se u svoj hilafet Evropsku uniju. A nama to ne da je zabranjeno, da ovi neki pagani sa muslimanskim imenima isto se stave na stranu kafira, čak su u mnogim situacijama žešći i veći lažovi i veći pagani pokvarenjaci protiv islama i muslimana. Jer kafiri sve prave Evropsku uniju hilafet, a zabranjuju to nama, zabranjuju muslimani da su jedine. Pa tamo gdje su kafiri vladali, gdje su muslimani bili robovi, vidite tamo Jordan, Sirija, Libija, Maroko, vidite tamo linije koje su povučene. Kao granica je tu kafir stavio linijar i povukao kroz pustinje. I beduin se pokorio. Nacrtali im tamo. Proglasili njih Egipćanima, proglasili njih Libijcima, potpuno isti narod. Navodno imaju istu vjeru. Isti jezik. Navodno obožavaju jednog te istog gospodara svjetova. Ali evo vidimo da nije tako, znači. Pa su kafiri napredovali više od ovih otpadnika, od ovih džahila, od ovih mušrika sa muslimanskim imenima. Kafiri se ujedinjuju, imaju jednu valutu, uveli su euro ili evro, imaju jednu vojsku, jednu policiju na internacionalnom nivou.
imaju svoj jedan parlament, svoj hilafet, imaju, jačaju ga, šire ga i prave ga, a zabranjuju to nama, pa se ovi otpadnici, ove balije sa muslimanskim imenima, priključe njima. Neće kao oni hilafet. Neki takozvani islamski krugovi negiraju znači ovu istinu. I oni to zanemaruju. Nije kao njima uspostava hilafeta bitna. A naređeno je da se sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Znači da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala tako što će suditi po Allahovom zakonu. A oni koji ne sude prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, takvi su pravi nevjernici, spominje se u Kur'anu. Ali oni to ne vjeruju. Oni ne vjeruju ono što se spominje u suri Al-Maida. I ne vjeruju oni u ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, objavljujemo suru i njene propise činimo obaveznim. Suratul Enzelnaha wa Faradnaha. Ne vjeruju oni, znači u obaveznost vjerovanja i rađenja po objavi. Zato oni mogu da ulažu napor da se zabrani hilafet samim uspostavljanjem nekih republika i kraljevina, oni se bore protiv uspostava islamskog sistema, hilafeta i tako dalje. Protiv islamskih vrijednosti, regulativa, zakona, postulata, znači protiv Kur'ana i Sunneta se takvi bore. Pa se jasno vidi brojnih ajeta da je naređen da se sudi po onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. A zato trebaš imat vrijeme, trebaš imat mjesto, trebaš imat ljude koji će biti nosioci šarijata Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, znači muvahidi moraju to da budu. Moraju to biti oni muđahidi, oni koji će se boriti da to sačuvaju, da se izbore da dođe do toga. To je znači obavezno. Shvatiti, znati i zato se boriti. Da se sudi prema onome što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, mora znači imat vrijeme za to, moraš imat mjesto za to. Moraš imat slobodnu teritoriju za to. Moraš imat ljude koji će da se bore da se to osigura, da to ne nestane, da to opstaje. I sve to učinjeno znači farzom obaveznom svakoga muslimana i svake muslimanke. Da svak da od sebe koliko može. Pa i taj farz kao i ostali farzovi. Kao što moraš klanjati, moraš i ovo da radiš. Kao što moraš da postiš, moraš i ovo da radiš. Kao što davaš zekat, moraš i ovo da radiš. Znači, gdje će ti taj zekat? Gdje ćeš ti da klanjaš? Pod čijom vlašću? Na čijoj zemlji? Pod čijim propisima? Se uspostavlja, znači, Boži, to je Allahovi zakon na zemlji. Treba formirati državu. Moraš imati hilafet, kao što Katar imaju svoj hilafet, Evropsku uniju, oni prave, tako moraju musliman da se ujedine. Ne zato što oni to rade, nego zato što je to nama naređeno. وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Svi se držite čvrsto Allahovog užeta, a to je Islam, iman, ihsan, tevhid, Kur'an i sunet. I nikako se ne razjedinite. Ali ovi se razjedinju neće, znači, Kur'an i sunet neće da se drže Allahove vjere, pa zato onda mogu da pozivaju u republikanstvo, u monarhiju i tako dalje. Pa stvaranje, znači pravljenje islamske države, je farz obaveza muslimana ovoga i svakog vremena. To je poznato kod svih učenjaka. Kogod ima znanje i ko se god Allaha boji. Da je to neophodno. To je jedna od najvažnijih obaveza farzova što je Allah subhanahu wa ta'ala nama propisao. Pa ako muslimani ne mogu doći nikako do hilafeta nego džihadom, borbom da Allah riz bude gonima, se moraju boriti. A ako može doći perom, ako može doći, ako to isprava put, ako Muhammed sallallahu sallam se nikad nije borio da Allahu alijes bude gorni, ako on samo pisao pisma, i ako on samo držao predavanja, onda će mi biti tako rad. Ali pošto znamo da nije tako, onda zašto pričati o tome, zašto davati neku utopiju, zašto onda varat sebe i ostale ljude, kad znamo svi da je borba na Allahom putu obavezna svakom muslimanu i svakom muslimanki, na svoj način, u svakom vremenu, non stop. Ne trebaju svi vjernici biti u boj, spominje se u Kur'an, to je tačno. U svakoj bitci ne mogu svi da odu, to je tačno. Ali neće da odustanu kasnije. Kad budu imali za to mjesto, vrijeme, kad budu mogli to da izvrši, onda će izvršiti, zato što oni vole Allaha subhanahu wa ta'ala.
zato što se boje Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što hoće da zadovolje Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što su željni, žele Allaha u lice. Zbog toga. Tako da nećeš naći onoga koji vjeruje u Allaha i sudnji dan, da ne želi da se bori na Allahovom putu. Tako se spominje u Kur'anu, u suri Taube. A da ne mora svak da ide u boj, pa ne može svak u svako vrijeme, u svakom momentu da ide u boj. Neko mora da proizvodi oružje, neko mora da čuva granice, neko mora da bude policajac, da se zaštite tamo muslimani, muslimanci, da imaju vlast od munafika, od pokvarenjaka, od kriminalaca. Jer ako svi odu, oni koji su muslimani, a kriminalci, on će nastaviti da krade, da pljačka, ako vidi da nema policije, pa neko mora da ostane da bude tu policajac, milicioner, ako hoćete. Znači, na razne načine, a i to se smatra borbom na Allahovom putu. Znači, na razne načine to. Ali da neko hoće da izbjegne, znači, to je čista forma munafikluka. A oni koji govore protiv toga, to su otvorni munafici, nema tu šta. Ljudi koji govore protiv farzova, protiv vjerskih obaveza, takvi su ljudi mušici, nema o tome govora. Ko govori protiv objave, takav je kafir. Pa da se bore, da se uspostavi, da se proglasi islamski hilafet, islamski način života, vladavine, vrijednosti. To je neophodno. Treba nama islamska država. Muslimani, muslimansko državi. Pripadnicima islama treba islamska država. I ne samo to, imaju mnoge druge obaveze i vađibi. I prije posle toga, ko umre, a nema prisegu za svojim vratom, ko nije znači dao beju prisegu halifi, umire džahilječkom smrću. Kao što spominje se u hadisu Muhammeda sallallahu alaihi sallam, pa musliman mora biti spreman shvatiti ovo, biti svjestan ove poruke hadisa i da se bori da načini islamski poredak, da mu ne bude ova prijetnja. Da kad se pojave neki ljudi koji se bore da Allah oriš bude govoren za uspostavu hilafeta između ostalog, da im pomogne, da ne govori protiv njih, da ne sumnja u njihov iman, da ne sumnja, da ne traži neke njihove greške, stavom pogrešiti neki fiksi propisi ili smatraju da ima nešto, ima neka tu greška, kao nije dobro izgovorio tu riječ, tako ne mora, i šeitan vara tako, gledam ove vođe islamske, mudžahide, učenjake, mudžahide, subhana, to su najbolji ljudi, to od šeitan dolazi da on ispita, da on vidi ko je taj čovjek, šta on smatra u propisu abdesta ili treba li postaviti ili obavezno postaviti sutru kad čovjek klanja sam u svojoj kući. Pa da onda dođe šubha, sad ako ima sutra, ako je vađib, on je nema, prikali se namaz, može on uopšte biti muđar, tako dalje. Da znači ne vara sotona, šeitan da ne varate takve ljude, ali koga tako prevari, to jesu pokvarnjaci. Allah subhanahu wa ta'ala i ne voli, ne želi da shvati, neće da ih uputi, pa bit će s onim tagutima, s onim kraljevima i predsjednicima koje vole. Tagutska vojska, tagutska policija, tagutska ulema će biti sa tim tagutima, šeitanima u džehennemu vječnoj zoni, jer kad bit će i taj tagutski narod koji pređe na njihovu stranu. Tagutski znači narod, spominje se u Kur'anu, znači problem nije muslimana samo sa tagutima, tagutskom vojskom, tagutskom policijom i tagutskim narodom i tagutskom ulemom, nego i sa tagutskim narodom. Tagutski narod je najbrojniji. Ta tagutska, sotonska masa koja će stati protiv tebe, kad te napadnu i smatrat će tvoju krv dozvoljeno mi, zato što im je lakše ono što im tagut da, ne mora ništa da radi, da vjeruje, ne mora nikakve ibadete da ima, a ako se pokori tagutu, dobit će možda nešto dunjaluka. Dok kod nas to nema, kod nas mora da se pokori islamskim propisima, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala to naredio, zato što je to od slijedjenja Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, zato što je to od ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa oni to ne mogu, neće to da rade, pa onda izmišljaju sami sebi svoje propise, taj tagutski, sotonski narod. Za nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od njih. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا
الكون يجول ولا تنحى في الدهر